Urušio se ukrajinski front na Južnodonjeckom sektoru severno od Ugljedara. Ruska vojska zauzela je i Leonidovku u Donjeckoj narodnoj republici, a pod kontrolom ruske vojske su i omanja mesta Novo Ukrajinka i Šaktjorsko. Ruska vojska izvodi jednu od najjačih ofanziva od početka konflikta, izjavio je glavnokomandujući ukrajinske armije Aleksandar Sirski. Aktivna borbena dejstva na više delova fronta iziskuju konstantno popunjavanje resursa ukrajinskih jedinica, ocenio je on. Sirski je također ocenio i da je situacija na frontu veoma komplikovana. Ruska vojska prišla je gradu Kurahovo u zapadnom delu Donjecke Narodne republike, koji je i dalje pod kontrolom ukrajinske vojske, saopštio je zamenik predsjednika Koordinacionog saveta za integraciju novih ruskih regiona Vladimir Rogov. Ruska vojska nastavlja da beleži uspjeh na Južnodonjeckom pravcu, sve je bliža Kurahovu, ušla je u selo Trudovo, Iljinka i Stepanovka na severnoj obali reke Volčija. Trenutno se ta oblast čisti od ukrajinske vojske, dodao je on. Jedinice ruske armije oslobodile su i Kurahovku i Peršo-Travnjevo, saopštilo je Ministarstvo obrane Rusije. Jedinice grupe trupa Sever neutralisale su 60 vojnika i uništile dva vozila iz skladište poljske municije. Jedinice grupe trupa Zapad oslobodile su selo Peršo-Travnjevo i ovom prilikom eliminisano je gotovo 470 vojnika ukrajinske vojske, uništeno je više komada tehnike. Sistemi protivvazdušne odbrane oborili su 4 operativno-taktičke rakete ATACMS i 50 bespilotnih letelica tipa aviona.